de Dieu, oh, yeah, yeah. Tufica dobro pjeva ove sevdalinke. Ma Tufica razvaljuje što kažu. Pa rekao sam već u najavi, da. Ovo je, rekao, pjesma jednog od najznamenitijih autora, jedan i drugi, Safet Kafeđić je umro 88. godine, autor teksta. Važan pjesnik i dramski pisac, a i Šerbo je umro odmah poslije njega. Tako da je sveta spoj sjajne muzike, naslonjena na muzičku tradiciju Bosne i jedan vrhunski tekst sa jezikom sevdalinke. A Tufo ima takvu neku mirnodopsku patinu u glasu i šta god pjeva, pjeva na svoj način. On je kao Ray Charles, on je naš skroz, ja sam ponosan da poznajem takvog jednog rasnog muzičara kakav je Tufo.